Čitava godina bila je dosta toplija, a to je dovelo do rane žetve prolećnih i jesenjih kultura, ocenjuje direktorka udruženja Žita Srbije Sunčica Savović, a trenutno je u toku žetva kukuruza. Prema njenim rečima, nova tržišna godina za kukuruz počinje 1. oktobra. Očekivanja su da se tokom septembra izveze oko 200.000 tona kukuruza. Najmanji rod koji očekujemo neka bude 5 miliona i 300 do 5,5 miliona tona kukuruza. Mi na domaćem tržištu, znači za sve namene, ne potrošimo više od 4 miliona tona. Sa prenesenim zalihama koje će biti između 600 i 700.000 tona i sa viškom od 1.300.000 tona najmanje u slučaju da prinosi na nivou cele zemlje ne budu prešli 5,5 tona po hektaru, znači da ćemo svakako imati 2 miliona tona viškova za izvoz. Govoreći o pšenici, Savović navodi da je rod bio solidan oko 3,2 miliona tona. Godišnje proizvedemo više od 3 miliona tona pšenice, a potrošimo najviše 1 700 000 tona. Kao najotpornija poljoprivredna kultura, kako dodaje, pokazao se suncokret. Ove godine prema podacima sa terena sa nešto malo nižim prinosima nego prošle godine i malo većim površinama mi ćemo imati rod koji će biti u liniji sa prošlom godinom, možda čak i nešto veći. Ako to prevedemo u suncokretovo ulje, to zapravo znači proizvodnju trogodišnje potrošnje ukupne u našoj zemlji. Kada je reč o klimatskim promenama, domaći proizvođači uspevaju da se prilagode novonastalim situacijama. Deo naše zemlje koji je u najvećem problemu jeste sever Banata i sever Bačke. Tamo će poljoprivrednici, odnosno ratari, imati najveću štetu, neki možda i kompletnu.